Svaka zahvala zaista i doista na početku na kraju pripada jedino i isključivo Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru nebesa i zemlje. Salavat i salam, mir i spas neka je na poslije Božije poslanike, miljenika Muhammeda, sina Abdullahovog, salavatullahi wa salamu alaih. Salavat i salam, mir i spas neka je na njegovu plemetu porucu, ahli bejt, zatim na njegove časne ashabe, prijatelje, drugove i pomagače, potom i tabiine, njihove sedbinike i nasljednike i na koncu, salavat i salam, mir i spas neka je na sve generacije vjernika koji njih nastavi pratiti i u stopu slijediti u činjenju i naređivanju dobra i odvraćanju od zla do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo, cijenjeni vjernici, Allahovi robovi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tema današnje hutbe, inša Allahu ta'ala, jeste a svetili su im se samo zato što su u Allaha vjerovali. Ako otvorite Kur'an i Kerim i pročitate prijevod ili tefsir, tumačenje sure Al-Buruđ, sazvježdja, naći ćete da uzvišeni Allah govori o patnji nedužnih, stradalih, koji su stradali nedužno samo zato što su u Allaha dželle vala vjerovali. Kaže uzvišeni Allah, وَسَمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ, tako mi neba zvijezdanog, tako mi neba zvijezdama koje je popunjeno. وَالْيَوْمِ الْمَوْعُودِ, i tako mi dana već obećanog i određenog. وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ, i tako mi svjedoka, a i posvjedočenog. Ebu Hurire, radijallahu ta'ala anhu, prenosi na Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, الْيَوْمُ الْمَوْعُودِ يَوْمُ الْقِيَامَةِ, obećani dan je kijametski dan, je sudnji dan. I to je dan koji će neminovno doći. يَوْمَ تُبْرَ السَّرَائِرِ, i toga dana će sve tajne da isplivaju i izađu na vidjelo. To je dan kojeg je Allah obećao svim ljudima. I taj dan nikako nas ne može mimo ići. Kaže dalje poslanik alihi salatu wassalam, وَالْيَوْمُ الْمَشْهُودِ يَوْمُ عَرَفَ, kaže, a posvjedočeni dan, el-mešhud, kaže, to je dan Arefata. وَالشَّهِدُ يَوْمُ الْجُمُعَ, a svjedok kojim se Allah kune je dan petka, dan džume. To je ovaj današnji dan kojim se uzvišeni, jeli, Allah kune. Pa kaže, وَمَا طَلَعَتِ الشَّمْسُ وَلَا غَرَبَتْ عَلَى يَوْمٍ أَفْضَلَ مِنْهُ, kaže, i ne postoji dan u kojem sunce izađe i u kojem sunce zađe od dana petka. Dakle, ne postoji dan da je bolji dan od tog dana. A to je dan petka. Fihi sa'atu la yuwafiquha abdun mu'minun yad'u Allaha bi khairin illa istajaba Allahu lah. I kaže, u tom danu ima jedan trenutak u kojem kada rob vjernik zamoli Allaha i zatraži nešto, Allah mu to dadne, Allah mu to ispuni i Allah mu usliša tu dovu. وَلَا يَسْتَعِيذُ مِنْ شَيْءٍ إِلَّا أَعَاذَهُ اللَّهُ مِنْ, i tog dana rob vjernik neće zatražiti od Allaha da ga sačuva i spasi od nečega, a da mu Allah to neće, a da mu Allah to neće ispuniti. Hadis zabilježio imam Tirmizi u svome sunenu. Imam Tabarani u nešto drugačijoj verziji je zabilježio da poslanik alejhi salatu vesselam rekao, el jeumul mev'ud jeumul qiyame, obećani dan kojim se Allah kune ovdje, u ovome, u ovoj suri, ovim ajetima, kaže, to je dan, kijametski dan. Wa inna shahida yawmul jum'a, a dan svjedok koji će svjedočiti za ljude, kad to je dan petka. Wa inna al-mashhuda yawmu arafa, kaže, a dan posvjedočeni, kaže, to je dan Arefata. I kaže dalje poslanik, wa yawmul jum'a dhakarahu Allahu lana, kaže, a što se tiče dana petka, kaže, to je dan kojeg je uzvišeni Allah nama ostavio u rezervu. Pohranio uzvišeni Allah dan petka za vjernike.
وَصَلَاتُ الْوُسْطَى صَلَاتُ الْعَصْرِ. A srednji namaz koji je uzvišen Allah spominje u Kur'anu Kerimu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže to je ikindija namaz. Hadis zabilježio Imam Tabarani u velikom Mu'džamu. Kaže dalje uzvišen Allah suri Al-Buruj, قُتِلَ أَصْحَابُ الْأُخْدُودِ, i prokleti bili vlasnici rovova, iskopina u zemlji. النَّارِ ذَاتِ الْوَقُودِ, a i vlasnici vatre sa gorivom. إِذْ هُمْ عَلَيْهَا قُعُودِ, kada su oko nje sjedili. وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودِ, zato što su oni bili svjedoci onoga što se vjernicima radilo. O tefsiru, tumačenju ovih ajeta smo govorili kada smo govorili o tefsiru sure El Fil i to možete pronaći na našem YouTube kanalu. Kutila ashabul uhdud, neka su prokleti vlasnici rovova i vlasnici vatre sa gorivom, kada su zajedno oko te vatre sjedili i gledali što se radi vjernicima. Bili svjedoci. وَمَا نَقَمُ مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ, a svetili su im se samo zato što su u Allaha جَلَّ وَعَلَى silnoga i hvale dostojnog, šta? Vjerovali. Kaže Imam Ibn Kathir, to jeste, nisu imali drugog grijeha nego što su vjerovali u silnog i hvale dostojnog Allaha koji ne ostavlja nezaštićenim onoga ko se skloni pod njegovo sigurno utočište i koji je u svim svojim riječima, djelima, propisima i određenjima hvaljen. On je silni i hvaljeni čak i kad svojim robovima odredi da će ih od nevjernika zadesiti ovakvo zlostavljanje, iako to većina ljudi ne zna. Kaže na drugom mjestu uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu, وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, i kada mala djevojčica bude ubijena i umorena i upita بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, zbog koje grijeha sam ja ubijena? Šta sam to ja uradila da budem ubijena? Nastavlja dalje uzvišeni Allah pa kaže أَلَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٍ, uzvišeni Allah, silni i hvali je dostojan, čija je vlast i na nebesima i na zemlji, i on je svemu svjedok. Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adabu jahannama wa lahum adabul hariq, zaista oni koji budu stavljali na kušnju u stanje fitne, koji budu vjernike i vjernice dovodili u stanje kušnje i fitne, a zatim se ne pokaju, imat će kaznu u džehennemu i imat će kaznu u ognju. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir, zaista oni koji budu vjerovali i dobra djela radili, imat će bašće džennetske kroz koje će rijeke teći, a to će doista veliki uspjeh biti. Inne batša rabbike lešedid, odmazda gospodara tvoga će zaista žestoka biti. Kaže Imam Ibn Kathir, rahimehullahu ta'ala, to jeste odmazda neprijateljima koji su poricali njegove poslanike i radili suprotno njegovom naređenju, bit će žestoka i užasna, jer je uzvišeni Allah svemoguć i kad hoće da nešto bude, to bude u jednom treptaju oka pa i brže. Vidimo i sami kako se iznenada, što bi mi kazali, dešavaju nekakvi i tsunami i nekakvi vjetrovi, jel tako, i zemljotresi i pobije 20, 30, 50 hiljada ljudi preko noći. Allah kaže budi i ono bude. Innehu huva yubdi huva yu'id. Pa nas uzvišeni Allah podsjeća čija će odmazda biti teška, pa kaže onoga koji iz ničega stvara, koji nešto iz ničega
stvara vajuid i ponovo će to učiniti. Vahu el gafuru el vadud, a on je istovremeno onaj koji mnogo prašta i pun je ljubavi. Zul aršil međid, gospodar arša uzvišeni. Fa'anun lima yurid. On je taj koji radi šta god hoće. On radi šta mu je volja. To jeste, kaže Imam Ibn Kathir, šta god hoće uraditi u tome ga, jalla wa ala, niko ne može spriječiti. Kada Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu bio na samrtnoj postelji, pitali su ga da li ga je pogledao ljekar. Na što je on odgovorio da jeste. Kad su ga upitali, pa šta ti je rekao ljekar, on je odgovorio, rekao mi je, Ebu Bekre, uradit ću ono što se hoće. Uradit ću ono što je određeno da uradim. A da li ćeš biti izliječen ili nećeš, to je u Allahovim rukama. Hel etak je hadithul džunud. Da li je doprla do tebe vijest o vojskama? Kaže Ibn Kathir, znači, jesi li čuo kakvu je Allah dželle ve ala na njih nesreću i ljutnju sručio koju niko ne može odvratiti? Kakva je nesreća zadesila faraona kad je mislio da je na vrhuncu moći i da je najmoćniji? Iz redova njegovih mu je došla odmazda od Allaha dželle ve ala. Ne sa strane, iz njegovih redova. Kaže dalje uzvišeni Firauna wa Thamud. Da li je doprla do tebe vijest o vojskama? Da li je doprla do tebe vijest o Faraonu i o Semudu? Belil ladina kafaru fi takdib. Međutim, ovi koji ne vjeruju, oni stalno negiraju. Wallahu min waraihim muhita. A Allahu ništa ne može umaći. Bel huwa Qur'anun Majid, a ovo što recitira ovo, to je Kur'an veličanstveni. Fi lawhin mahfuz, na ploči pomno čuvanoj, sačuvan, izbrinut. Molimo uzvišenog Allaha dželle ve ala da oprosti svim nevinim žrtvama, stradalima, koji nisu nikakvog grijeha ni udjela imali u tome što su bili, što su stradali, koji ne znaju što su stradali, pa i ovi od čijih ruku su stradali ne znaju što su ovi stradali. Mnogo je žrtava. Wa idhal mav'udatu su'ilat, i kad umorena djevojčica upita bi ayyi zambin qutilat, zbog kojeg grijeha sam umorena, ubijena, odgovora na to pitanje nema. Zato molim Allaha koji sve ovo posmatra, koji je svemu svjedok, da nam podari mudrosti, da islamskom umetu podari mudrosti, da podari pouke, da izvagamo koristi i štete i da nam se smiluje. Ukoliko nam se Allah dželšanuhu ne smiluje, onda čovjek ne može ni dokučiti mudrosti, ne može ni izvući pouku, ne može ni izvući lekciju i nastavi samo dalje srljati. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani Allahu wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa dhkurullaha yadhkurkum wa shkuruhu ala ni'amihi yazidkum. Wa la dhikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasnun. Aqim as-salat.